Dobro je, bravo majstore. Kako je bilo? Nije loše. Danas, posle škole, današnji trening. Voda je bila velika, vetar nas malo ubio, ali dobro, nije loše za danas. Tako nam se pokazali hrana, ko bi karisio. Nije loše. Evo, može da vidite. Evo, lepi primjerak. Lepi, odlično. Sve u svemu nije loše. Odlično. Ko zna, zna. Ko zna, zna. Evo majstri. Bravo.